Poglavnikova rođendana Zagreb je opet osvanuo u svečanom izgledu. Zastave se vijore ulicama, a trgovi su ukrašeni velikim poglavnikovim slikama. U prisutnosti članova Hrvatske državne vlade i drugih odličnika te velikog mnoštva građana održana je u Stolnoj crkvi služba Božja. Svečane zahvalnice održane su i u drugim crkvama, pa tako i u Evangeličkoj crkvi. U Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. Odličnici i građani upisivali su se toga dana u dvorsku knjigu. Ustaški stožer grada Zagreba priredio je u Hrvatskom državnom kazalištu svečanu priredbu na kojoj je govorio stožernik dr. Musa. Istoga dana Ustaški tabor 5 obdario je vrijednim darovima mnoge građane svojega kraja. Tabor 13 priredio je zajednički ručak za preko 1000 neimućnih građana. Na Konkordijnom igralištu održana je športska svečanost odgojnog odjela Ministarstva oružanih snaga.